Kuvajčani investiraju u nastavak gradnje autoputa u Bosni i Hercegovini. Ulaganjem pola milijarde maraka u novih 20 km autoputa počinje novi investicioni ciklus. Riječ je o izgradnji dionice Zenica-Jug-Zenica-Sjever i Počitelj Međugorje. U sklopu ove dionice će se graditi najveći most na koridoru 5C. Na ovaj način se nastavlja dinamika gradnje koridora 5C kako na sjeveru, tako i na jugu naše zemlje. Radovi na dionici Zenica-Jug-Zenica-Sjever počinju već u ljeto ove godine. Dionica će biti duga nešto više od 9 km, a finansiraće se kreditom iz Kuvajtskog fonda za arapski ekonomski razvoj. Uslovi su vrlo povoljni. Godišnja kamatna stopa 2%, period otplate 20, a grace period 5 godina. Radi se u izuzetno zahtjevnoj dionici sa nekoliko vijadukta i tunela. Čitava trasa ide brdom, obodom brda iznad grada Zenice, tako da je ukupan rok za izgradnju te dionice 3 godine. Naredni korak je povezivanje Počitelja sa Međugorjem, dva važna turistička i kulturno-historijska centra, pa sve do granice sa Hrvatskom. Dionica će biti duga 11 km. U toku su završne aktivnosti na izradi glavnog projekta i pripreme za početak eksproprijacije. Čime bi bukvalno stvorili uslove da se spoji sve od granice Hrvatske do doline rijeke Neretve, odnosno na dionici između Mostara i Počitelja, da sa tog dijela Bosne i Hercegovine već imate autoput koji je veza sa Evropom. U sklopu dionice Počitelj Međugorje gradit će se i najduži most na koridoru 5C, blizu 1000 metara dužine sa stubovima visine preko 90 metara, a još su projektovani tuneli Petlja Počitelj. U pripremi je još jedna vrlo zahtjevna dionica, Tarčin-Konjic. Završen je glavni projekat i u toku je postupak eksproprijacije. Iz autocesta kažu, početak najavljenih radova će zasigurno doprinijeti ekonomskom razvoju naše zemlje. Svjesni smo činjenice da je rast jedne zemlje zavisi u mnogome i od ovih projekata. Prošla godina je pokazala da je izgradnja infrastrukturnih projekata i u Federaciji Republike Srpskoj doprinijela da je rast ukupnih GDP-a veći nego što su to predviđalo na početku prošle fiskalne godine. Autoceste Federacije su do sada u izgradnju koridora 5C, uključujući i posljednji investicioni ciklus, uložile ukupno 750 miliona eura. Pola milijarde maraka novih investicija će doprinijeti da građevinski sektor u BiH nastavi raditi dosadašnjim tempom, što će značiti rast i razvoj kompletne privrede u Bosni i Hercegovini.